U 19. kolu prve nogometne lige Federacije BiH u Gračanici je bratstvo bilo domaćin ekipi Rudara iz Kaknja. Uvijek su do sada utakmice ove dvije ekipe bile teške i neizvjesne. Ovoga puta nije bilo tako. Bratstvo je pobjedilo tri naprema 0. U prvom polu vremenu, iako su se oba dvije ekipe trudile, nismo imali baš puno toga za vidjeti. Igralo se borbeno, ali bez pravih prilika za gol. U 30. minuti gosti imaju dobru priliku koju ne realizuju. U 37. minuti u jednom napadu bratstva odbrana rudara pravi grešku i Goralija postiže autogol. Bratstvo vodi sa 1 naprema 0. Do kraja poluvremena bratstvo puno konkretnije, ali se na odmor odlazi sa rezultatom 1 naprema 0. U drugom poluvremenu nastavlja bratstvo sa napadima. U 54. minuti Vučićević pogađa za 2 naprema 0. U 66. minuti Deveđić povećava vojstvo Brastva na 3 naprema 0. Kako je utakmica odmicala, uslovi za igru su bivali sve lošiji. Jaka kiša i slaba vidljivost su prijetili da se utakmica i prekine. Nekako su je ipak priveli kraju. Bratstvu je ovo prva pobjeda u drugom dijelu sezone nakon tri susreta u kojima je ekipa upisala poraz i dva remija. Bili su ovo i prvi golovi za Brastvo u nastavku prvenstva. Brastvu slijede dva teška gostovanja, prvo u Goraždu, drugo u Srebreniku.